I evo jedan kulturni događaj koji nam stiže iz Banja Luke. Naime, u kulturnom centru Banjski dvor aktuelna je izložbena postavka fotografije. U pitanju su radovi 31 autora, inače članovi Univerzitetskog fotokino kluba. Ova izložba je aktuelna sve do 14. avgusta. Postavka od 122 fotografije predstavlja zauvek zabeležene momente i različita osjećanja 31 autora koji su dobili priliku da svoje fotografije prikažu na 26. klubskoj izložbi Univerzitetskog fotokino kluba Banja Luka. Ovo je jedna izložba gdje je svaki član predstavljen sa svojim fotografijama. Nastojali smo da kroz godine i kroz neko iskustvo napravimo priču da svaki autor ima neki svoj pano gdje se može sagledati njegov rad u toku prethodne godine. Članovi Univerzitetskog fotokino kluba u prethodnoj godini osvojili su jako dobre i sjajne rezultate na međunarodnoj sceni. Mislim, nema kontinenta gdje neko od naših članova ili autora nije osvojio neku od nagrada. Ovo je jedna sjajna izložba, po rangu je najniža, rangirana, međutim po značaju možda najznačajnija. Fotografije koje prate slobodnu temu i temu portreta ukrašavaju zidove unutar salona Svetislava Tise Milosavljevića, na kojima se mogu videti radovi autora različitih starosnih dobi. Najstariji autor ima čak 77 godina i aktivan je član Univerzitetskog fotokino kluba. Portret je ove godine bio izazov kao zadata tema, da pokušamo da na zadatu temu članovi nađu inspiraciju i izazov da bi mogli da naprave što bolje fotografije, tako da ćemo nastaviti da i u narednom periodu dođemo da svake godine stavljamo drugu temu kako bi autori prošli praktično kroz sve teme u fotografiji. Klubska izložba Univerzitetskog fotokino kluba u Kulturnom centru Banski dvor biće otvorena do 14. avgusta, a zainteresovani je mogu pogledati svaki dan od 8 do 20 časova.